Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Inđije su prilikom pregleda putničkog automobila Opel beogradske registracije zaplenili 20 kesica sa praškastom brown substancom sumnjivom na heroin. Heroin je nađen u prtljažniku automobila prilikom kontrole saobraćaja. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga protiv 37-godišnjeg suvozača iz Stare Pazove, bit će podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa Evropskim komesarom za budžet i ljudske resurse Günterom Ettingerom, sa kojim je razgovarao o evropskim integracijama, fondovima Evropske unije i zajedničkim projektima. Predsednik Vučić je istakao da je Srbija spremna da iskoristi pozitivan trenutak otvoren strateškim dokumentom Evropske komisije o kredibilnoj politici proširenja na Zapadni Balkan, naglasivši da novi predlog budžeta Evropske unije predstavlja dobar primer, čije bi elemente trebalo iskoristiti, poput onih koji se tiču dodatnih ulaganja u inovacije, infrastrukturu i poljoprivredu. Odbor izvršnih direktora Međunarodnog monetarnog fonda odobrio je Srbiji novi program saradnje za period od 30 meseci, koje je savjetodavnog karaktera i ne predviđa korišćenje finansijskih sredstava, saopštila je Narodna banka Srbije. Novi program saradnje uz podršku instrumenata za koordinaciju politike predstavlja kontinuitet u odnosu na stand-by aranžman iz predostrožnosti, koje je Srbija uspešno završila u februaru ove godine. Cilj programa je održavanje makroekonomske i finansijske stabilnosti i nastavak strukturnih institucionalnih reformi za podsticanje bržeg i sveobuhvatnog rasta, stvaranja novih radnih mesta i poboljšanja životnog standarda. Najvažnija aktuelna investicija u infrastrukturu koja se realizuje na teritoriji opštine Stara Pazova i plan ostalih investicija i infrastrukturnih projekata bile su tema konferencije za novinare koja se održala danas u zgradi opštine, a na kojoj je govorio predsednik opštine Đorđe Radinović. Radinović je podsjetio da su u toku rekonstrukcije centara u Surduku i Krnješevcima, kao i završetak dela četvrte faze izgradnje vodovodne mreže u Vojki, dok bi sledeće nedelje trebalo da počnu radovi na izgradnji kružne raskrsnice na državnom putu i ulicama Fruškogorska, Vinogradarska i Masarikova u Staroj Pazovi. Do sada je izgrađena saobraćajnica ulica Glavna u okviru centralne radne zone, tačnije južnog dela u Staroj Pazovi. Rekonstruisan je centar u Novim Banovcima, adaptirana je osnovna škola Nikola Tesla u pomenutom mestu, kao i predškolska ustanova Radost u Starim Banovcima, a uređeni su i kružni tokovi na državnom putu drugog reda broj 127, odnosno put Putinci iz Stara Pazova Stari Banovci, na ukrštanju ulica Vuka Karadžića i Podunavskog partizanskog odreda, kao i kružna raskrsnica kod uključenja na autoput E75 ka Beogradu. Dani opštine Stara Pazova po prvi put ove godine biće obeleženi trodnevnom svečanošću 31. jula, 1. i 2. avgusta. Prvog dana obeležavanja nastupit će članovi grupe Riblja čorba na trgu doktora Zorana Đinđića sa početkom u 21 čas sa lokalnom predgrupom Krave na putu. Drugog dana obeležavanja zakazani su koncerti muzičkih grupa Tezga Rock i Pro Bono također na trgu od 21 sat, dok će poslednjeg dana manifestacije, odnosno 2. augusta na Svetog Iliju, tačno u podne, održati se svečana sednica Skupštine opštine u pozorišnoj sali. Program će se nastaviti u večernjim časovima od 19 sati. Zakazana je promocija ilustrovane knjige Stara Pazova Branka Oreščanina u istom prostoru, dok je u 21 sat na trgu planiran koncert Ace Lukasa sa predgrupom Pangea Boys, ovogodišnjim pobednicima prve Pazovizije. Podsećamo na inicijativu predsednika opštine Đorđa Radinovića. Prošle godine odlučeno da se mesna slava ovog mesta obeleži nizom programa u okviru ovogodišnjih dana opštine. Srpski teniseri Dušan Lajović i Laslo Đere plasirali su se u četvrtfinale turnira u hrvatskom Umagu. Prvo je Đere eliminisao devetog nosioca Nemca Maksimilijana Marterera, da bi odmah potom Lajović izbacio još jednog nosioca, Španca Alberta Ramosa Vinjolasa, sa 6-3, 1-6, 6-0. Đere se u četvrtfinalu sastaje sa Italijanom Markom Čekinatom, a Lajović čeka Argentinca Gvida Pelju. Turnir Umagu igra se za ukupan nagradni fond od preko 560.000 evra. Sutra na zapadu i severozapadu pretežno sunčano, u ostalim krajevima uz promenljivu oblačnost ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima. U Staroj Pazovi sutra maksimalna dnevna temperatura 28 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.